Prvo mesto. Ajde. Milioni 300, idemo. Print screen. Yes. Mišljam da stignem nešto da ubijem ili... Stići ću, stići. Šta je ovdje? Evo, možda se tuče. Money! 513.000. Dobro. Samo se vi kotite, množite se. Oh shit, not... Wow. 54.000. Čekaj, ovaj ovdje miran. Sama i sa battleship režimom. Desi se. Jel to to? Jel ima još nešto da se jeđe ovdje? Skoro 17. Okej. Okay. Znači imamo što kažu. Ajmo, ja mislim da je maksimalna zarada u ovoj partiji bilo do sad. Prvo mesto. A nije. Ajde. Milioni 300, idemo! Brate, milioni 315.000 i te dobri! Molim, lepo, za koliko vremensko igranje? Aktivno vreme? Eto, za 14 minuta.